Sveti hram je dom Božji. Mnogi ljudi starčane smatraju da učešće u crkvenom životu neophodno. Ljudi ne prodiru u dublji smisao, presecaju kabl, kontakt sa Bogom i kasnije ne mogu sebi da pomognu. Nažalost, većina hrišćana ne živi svetotajinski i zbog toga postoji jedan demonski uticaj. Uvek govorim ljudima u svetu da učestvuju u crkvenom životu, kako bi se osvetili. A neko samo i pomisli da ulazeći u hram Boži, ulazi u dom Boži, da u njemu prima božansku blagodat i osvećuje se. To je dovoljno da ostane duboko dirnut. Unutar hrama nad nama bdiju Hristos, Bogorodica, sveti. Mi tražimo njihovu pomoć. Možemo prosto da razgovaramo sa njima. Tu nam se pruža mogućnost da živimo svetim tajnama. Tu se žrtvuje za nas Hristos i daje nam svoje telo i krv. Zar to ne bi trebalo da nas iznutra potresa? Starče, sada sa mojim zdravstvenim problemom ne idem u crkvu i nedostajem bogosluženja. Sad je potrebno da malčice potrpiš. Kada sam bio u vojsci dok smo imali vojne operacije gore u brdima, 7 meseci nisam video crkvu. Jednog dana poslali su me dole u Nafpakt da popravim neke radio stanice. Trebalo odmah da se vratim nazad. Sredio sam stanice i dok sam se vraćao, prolazio sam pored jedne crkve koja je bila baš na putu. Bio je veliki post i pevao se akatist Majci Božjoj. Kako da uđem unutra? Imao sam kod sebe radio stanice koje nisam mogao da ostavim, a ni vremena nisam imao. Ostao sam samo 5 minuta napolju ispred crkve. Preplavila me je takva tuga. Zaplakao sam kao malo dete. Bože moj, rekoh, dokle sam došao. Od malih nogu odlazio sam u crkvu i pre nego što dođe crkvenjak. A sada sam spojio 7 meseci da crkvu i ne vidim. Starče, kada sa svog poslušanja u gostoprimnici odem pravu crkvu, ne mogu da se saberem. Iz gostoprimnice ideš u hram, a iz hrama se zaputi na nebo i još dalje ka Bogu. Kako se to ostvaruje, starče? Tako što čovjek razmišlja o slavi Božije. Hram je dom Božiji ovde na zemlji, a pravi dom Božiji jeste u raju, kao što je naš istinski dom u raju.